Čitanjem iskaza dva svjedoka koji su bili zaposleni u službi državne bezbjednosti AIDU, FOS-u, a posle rata i u obavještajno-bezbjednosnoj agenciji BiH, a koji su preminuli nakon podizanja optužnice, nastavljeno je suđenje Draganu Vikiću, Jusufu Pušini i još dvojici optuženih za ubistvo u Velikom parku. Prema optužnici, oni su bili informisani o stavljanju zarobljenih vojnika JNA pod kontrolu i nadzor policijskih i bezbjednostnih struktura, koji su potom izvedeni u Veliki park blizu Doma policije u centru Sarajeva, gdje su ubijeni, a njihova tijela su sklonjena i odvezena s ciljem uklanjanja i prikrivanja dokaza. Ja sam rekla u sudnici, nama bi bili jako bitni ovi svjedoci, obzirom da oni govore o pripadnosti Erenda Nedžada Ševama i tu bi njih ispitala, kao i što sam postavila pitanja, o nadređenosti, o obavezi obavljanja uviđaja svim aktivnostima koji su morali djelatnici službe državne bezbjednosti da učine u tom trenutku. Veliki broj svjedoka predložen je po optužnici, iziskuje puno vremena, puno strpljenja, već postupak ide ka koncu što se tiče dokaza tužiteljstva i nadam se da će se brzo završiti. A nakon današnjeg ročišta optuženi Vikić i njegovi saradnici imali su vremena i za fotografisanje pred sudom BiH. Nastavak suđenja bio je predviđen za 12. septembar, ali na zahtjev advokata prvooptuženog zbog zdravstvenih problema koji nisu javno objavljeni, zakazan tek za 17. oktobar.